Povodom 4. aprila, Dana policije i 25 godina Ministarstva unutrašnjih poslova, na Banjalučkom trgu Krajine održan je tehničko-taktički zbor MUP-a Srpske. Građanima je prikazan jedan dio opreme koji koriste specijalne jedinice MUP-a Srpske, a održana je i pokazna vježba. Ministar unutrašnjih poslova Srpske, Dragan Lukač, poručio je da će profesionalizam policije Srpske i dalje biti prioritet MUP-a. Evo, mi smo prošle godine uložili određena sredstva u opremanje specijalne jedinice i jedinica za podršku, naročito novim oružjem koje ste mogli danas da vidite. Svi su dobili nove pištolje, svi su dobili nove puške, specijalna jedinica, nove snajpere koje trenutno u okruženju, mogu da kažem, nijedna specijalna jedinica nema. Zatim smo veoma zadovoljni i oni su prezadovoljni. Ovoj godini svakako radimo na tome da promijenimo uniformu koja je već istekao rok. Policija će dobiti novu uniformu, savremenu uniformu. Naš policajac mora biti prepoznatljiv na ulici i da na prvi pogled svaki građanin može da prepozna policajca Republike Srpske.